Dobro večer, poštovani gledaoci. Moje ime je Adna Ganibegović, a slijedi još jedan vjesnik. Centralna izborna komisija je potvrdila rezultate lokalnih izbora 2020. za sve gradove i opštine, osim za Doboj i Srebrenicu. U Srebrenici je prošlog ponedjeljka otkrivena velika izborna prevara, a CIK će nakon istrage donijeti odluku o poništavanju izbora. Samo 7 dana nakon, na adresu Sadika Ahmetovića i Čamila Durakovića iz inicijative Moja adresa Srebrenica, stigli su pozivi policije za saslušanje u svojstvu svjedoka u vezi s izbornim prevarama i povredama biračkih prava. Duraković je poziv shvatio kao uzvraćanje udarca nakon prošlosedmične Sipine akcije, kada su uhapšeni SDP-ovci koji su uključeni u ovu prevaru. Ili se nad Bošnjacima koji dižu svoj glas protiv nepravde vrši represija, ili se institucije stavljaju na raspolaganje kampanji Mladena Grujičića, kazao je Duraković. Funkcioneri iz RS-a smatraju da je situacija u Srebrenici organizovana hajka zasnovana na nelegalnoj radnji. Centralna izborna komisija evidentno je pod utjecajem SDA, jer se njen loš izborni rezultat pokušava pokriti stvaranjem afera u Republici Srpskoj. I da su kolege iz Republike Srpske, koje su nesporno eksponenti SDS-a i PDP-a, čuvajući svoje pozicije i privilegije koje im omogućava SDA, targetirali Srebrenicu, gdje je potpuno jasna, briljantna pobjeda Mladena Grujičića sa ogromnom razlikom, i ona je zasnovana na činjenici da kada se drugi srpski kandidati povuku i dođemo do jednog kandidata, da ne možemo izgubiti. Ne možete izdvojiti Srebrenicu, za koju razumijem da postoje posebne emocije kod Bošnjaka, iz kompletnog izbornog rezultata i svih dešavanja u Bosni i Hercegovini i pokušati da tražite alibi preko Doboja, gdje će vjerojatno i svi naredni izbori biti identični. Ponavljam, ovo je jedan jako loš i nečastan potez Centralne izborne komisije. Mogu da kažem isto tako da je Centralna izborna komisija opet prekršila izborni zakon, kao što je to činila bezbroj puta i do sada, da su izbori u Doboju nisu proglašeni. Centralna izborna komisija je prekršila rok, odnosno nije ispoštovala rok od 20 dana da proglasi izbore, a imala je dovoljno vremena od dana prigovora do dana proglašenja izbora da odluči o Doboju. Ona apsolutno do dana današnjeg nije ništa odlučila o Doboju, nego je samo donijela zaključak da će se tek odlučivati. I zato je i ona odluka nezakonita Centralne izborne komisije o proglašenju rezultata izbora, jer u samoj odluci, u obrazloženju te odluke ne stoji zbog čega izbori u Doboju nisu proglašeni, odnosno zbog čega nisu rezultati proglašeni. Nije dato nikakvo obrazloženje toga samoga čina. Tako da smatram da je ta odluka nelegalna. U slučaju da je bilo kršenje, ono je tako da nije moglo da utiče na sam rezultat, a ako nije moglo utjecati na rezultat, onda nema nikakvog osnova za ponavljanje izbora. Iako smo dužni i Bogu i narodu, Bosna i Hercegovina od MMF-a traži još 1,5 milijardu konvertibilnih maraka. Na ovaj potez su ranije reagovali ugledni bosansko-hercegovački ekonomisti pismom MMF-u, u kojem su naveli da se i onih 330 miliona hitnih sredstava usmjerava u tekuću potrošnju bez bilo kakve jasne namjene i provedbe obećanih reformi. Vjekoslav Bevanda, državni ministar financija, je odgovorio da to što kvazi-analitičari propali političari i ekonomisti van struke govore ne znači ništa osim politikanstva. Nismo pretjerano zadužena zemlja i redovno vraćamo kredite, zaključio je Bevanda. Ekonomistica Svetlana Cenić, jedna od autorica pisma, je nakon Bevandinog odgovora pozvala premijera entiteta i ministre financija na debatu o ekonomskim temama. Sredstva od MMF-a se prilivaju u budžete entiteta, ali i dalje nije jasno u koje svrhe se troše, jer ono što se tim novcem finansira brzo i kolabira, ovaj put u federaciji. Tako je samo što je otvorena prošle sedmice dionica Zeničke obilaznice Zenica Jug, Zenica Sjever. Ove sedmice je zatvorena zbog radova na dilatacijama mosta Klopče. Pri otvorenju je bilo golim okom vidljivo da radovi još uvijek nisu završeni. Ejub Salkić, glavni federalni građevinski inspektor, je rekao da su radovi na mostu Klopče samo jedan od razloga zatvaranja dionice. On ističe da novoizgrađena dionica nema upotrebne dozvole, zbog čega je uslijedilo zatvaranje.
Selimo se u regiju. Od danas je Zdravko Krivokapić zvanično preuzeo dužnost premijera Crne Gore od svog prethodnika Duška Markovića. Marković je izrazio nadu da će nova vlada raditi u interesu Crne Gore i svih njenih građana. Podsjećamo, nova 42. vlada Crne Gore je izabrana u petak uz podršku 41. zastupnika parlamenta. Krivokapić je na čelu vlade od 12 ministarstava koja vode nestranačke ličnosti, dok je lider koalicije Crno na bijelo Dritan Abazović, potpredsjednik vlade. A vijestima iz besvijesti tu nije kraj. Slijedi pregled ostalih događaja iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Sabina Ćudić pozvala Fadila Novalića i Jelku Miličević da podnesu ostavke. Neophodno je da svojim ostavkama otvore put ka formiranju nove vlade i put ka ekonomskom oporavku federacije, naglasila Ćudić. Zastupnik u federalnom parlamentu Irfan Čengić izjavio da je velika greška bila formirati vijeće ministara bez formiranja vlade federacije. Najbolje bi bilo da svi SDA i SBB ministri napuste vladu, što znači da bi ta vlada pala i federacija bi bila blokirana. To bi natjeralo Čovića da pregovara, ističe Čengić. Sergej Lavrov 14. i 15. decembra boravit će u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Tokom posjete sastaće se s članovima predsjedništva Biserom Turković, a imaće i odvojeni sastanak s Miloradom Dodikom. Elvedin Okerić stupio na funkciju novog predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo. Sea Džafić tvrdi da Zijad Kulanić nije mogao biti kandidat za načelnika Kalesije jer je kao državni službenik bio zaposlen u općini. Zijad Kulanić poručio da je legalno izabran za načelnika Kalesije te da će raskrinkati Seada Džafića. Članovi Ustavno-pravne komisije predstavničkog doma ocijenili da amandmani na Ustav Bosne i Hercegovine nisu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom, a u pitanju su amandmani koje su predložili zastupnici SDP-a o izmjenama takozvanog aprilskog paketa. Firma Bosnian Green Energy Projekt, koja ima u planu izgraditi dvije mini hidroelektrane nedaleko od vodopada u Jajcu, povukla ovaj zahtjev do konstituisanja novog saziva Općinskog vijeća Jajce. Hrvatski sabor sutra raspravlja o provedbi saborske deklaracije o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini za 2019. Portparol Borisa Johnsona izjavio da će Britanija nastaviti pregovarati s Evropskom unijom o trgovinskom sporazumu. Nakon Brexita, sve dok dvije strane imaju vremena na raspolaganju, te London vjeruje da je sporazum moguć. Donald Trump pozvao stanovnike Georgije da glasaju za republikanske kandidate za senatore jer će u suprotnom pobijediti socijalisti i komunisti. Politički savez venecuelanskog predsjednika Nikolasa Madura proglasio pobjedu na izborima za Narodnu skupštinu koje su bojkotovali najutjecajniji opozicioni političari. Tu su i korona aktualnosti. Goran Čerkez je objavio da su dosadašnje mjere u federaciji produžene za još 14 dana, te da će se one najvjerovatnije zadržati, a možda i pooštriti za vrijeme i iza novogodišnjih praznika. U svijetu Austrija popušta rigorozne mjere, a u Velikoj Britaniji stižu prve doze vakcina. U Bosni i Hercegovini registrovano 437 novozaraženih nakon što je obrađeno 1707 testova, preminulo 60 osoba, a oporavila se 863 pacijenta. Nakon analize 702 uzorka prikupljena u periodu od 3. do 6. decembra, u kantonu Sarajevo potvrđena 181 novozaražena osoba. Iako su u federaciji cijene komercijalnog PCR testa trebale biti snižene sa 140 na 96 konvertibilnih maraka danas, građani će ipak morati sačekati još nekoliko dana zbog procedure izmjene cjenovnika, potvrdili iz veterinarskog fakulteta. Šef predsjedništva RS-a u Moskvi Duško Perović izjavio da se u februaru naredne godine u RS-u može očekivati prva isporuka ruskih vakcina Sputnik 5. U Brčko distriktu ponovo rade sve osnovne i srednje škole kao i ugostiteljski objekti. Na snazi ostaje policijski sat od 22 do 5 sati ujutro. U Crnoj Gori registrovano 367 novozaraženih koronavirusom, troje
preminuli. Direktor Instituta za javno zdravlje Crne Gore Boban Mugoša podnio ostavku. Mugoša objasnio da želi olakšati proceduru novoj ministrici zdravlja Borovinić Bojović da formira zdravstveni tim koji će raditi u skladu sa vizijom i prioritetima novoformirane 42. vlade Crne Gore. U Hrvatskoj je zabilježeno 1886 novih slučajeva zaraze, 59 osoba umrlo. U Srbiji registrovano 6557 novo zaraženih, preminulo još 56 pacijenata. Predrag Kon rekao da je malo vjerovatno da tokom novogodišnjih praznika neće biti restriktivnih mjera. U Sloveniji s 1751 testom potvrđeno 480 novih zaraza koronavirusom, a od posljedica zaraze preminulo 52 ljudi. U Austriji od ponoći stupila na snagu nova korona pravila i popuštanje mjere zaključavanja. Otvorene osnovne i srednje škole kao i prodavnice, policijski sat od 20 sati do 6 sati ujutro. Njemačka sprema posebne centre za vakcinaciju. Zvaničnici navode da bi taj proces mogao početi u prvim danima januara 2021. Bavarska, koja je do sada zabilježila najveći broj smrtnih slučajeva u Njemačkoj, najavila da će nametnuti strožu blokadu jer su dosadašnje mjere nedovoljne. Ujedinjeno Kraljevstvo zabilježilo 17272 nova slučaja COVID-19. Bolnice u Velikoj Britaniji počele dobijati prve pošiljke vakcina koje će upotrijebiti u narednim danima. Anketa koju je proveo Opinium za novine Observer pokazala da se 35% Britanaca vjerovatno neće vakcinisati. Ministarstvo zdravlja Palestine u Gazi saopćilo da je jedina laboratorija u kojoj se vrše testiranja na koronavirus morala obustaviti rad zbog nedostatka sredstava i opreme za testiranje. Biden namjerava postaviti kalifornijskog glavnog tužitelja Javiera Beceru za ministra zdravstva i tako mu dati ključnu ulogu u borbi s pandemijom koronavirusa. Južna Koreja zabilježila 615 novih slučajeva zaraze. Nove brojke naciju vode u najveći treći val zaraze u posljednjih 9 mjeseci. Pred kraj vjesnika Nedim Sladić donosi detalje o vremenu za sutra. Dobro veče. Vremenske prilike i dalje će biti nestabilne u Bosni i Hercegovini, koje će diktirati polje niskog zračnog pritiska i pripadajuća fronta u fazi okluzije smještene nad obalama Ligurskog mora. S prednje strane sistema u južnom i jugoistočnom visinskom strujanju pristiže topao, ali i sve vlažniji zrak. Zbog toga će i sutra oblačnosti biti više u zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne, Ukrajini, ali i u Hercegovini, a od poslijepodnevnih prema večernjim satima i sve češće kiše. Prije podne pretežno oblačno vrijeme u Hercegovini, Krajini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne, dok slabe kiše može biti uz granicu sa Republikom Hrvatskom. U centralnim i djelimično istočnim područjima Bosne ujutro sunčano vrijeme uz postepen porast oblačnosti prema podnevu, a na sjeveroistoku Bosne veći dio prije podneva pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu naše zemlje do 11 stepeni. Tokom dana porast oblačnosti u cijeloj zemlji uz umjeren od sjeveroistoka do pretežno oblačno vrijeme u cijeloj Bosni. Kiša se očekuje u Hercegovini, jugozapadnim i zapadnim područjima Bosne, a prema večernjim satima i Ukrajini. U noći na srijedu padavinska zona širit će se i prema centralnim područjima Bosne. Vjetar umjeren do jak, što naročito vrijedi za jugozapad zemlje, južnog i jugoistočnog smjera, a na cijelom sjeveru zemlje uglavnom slab do umjeren istočnog i sjeveroistočnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka sutra je u rasponu od 8 do 15 stepeni Celzijusa. I za kraj, snijega u nižim predjelima i dalje neće biti, što će već za mnoge bosansko-hercegovačke gradove biti najkasnija pojava prvog ovosezonskog snježnog pokrivača još od početka meteoroloških mjerenja u našoj zemlji. Ugodno veče. Toliko od informativne redakcije Face televizije za večeras. Za više informacija o aktuelnostima posjetite naš portal face.ba. Sve što ste propustili možete pronaći na našem YouTube kanalu Face HD TV, a tu smo za vas i na Twitteru, Facebooku i Instagramu. Hvala na pažnji, doviđenja.